antička Pulska arena. Mesto je okupljanja sada umetnika iz čitavog sveta. Glumci, muzičari, svirači, zabavljači dolaze ovde. Bili i Đorđe Balašević, Zdravko Čolić, Bajaga. Ovde se ove godine završio 68. filmski Pulski festival. Ali jedne godine, 1984. za osvojenu i zasluženu Zlatnu Pulsku arenu nije došla jedna glumica. Nije došla Sonja Savić, koja je za svoju ulogu u filmu Šećerna vodica zaslužila Zlatnu arenu. Ove godine Čačak obeležava Sonjin septembar. Sonja je rođena 15. septembra, a nažalost na onaj, kažu, bolji svet otišla je 23. septembra. I evo ovde, ispred Pulske arene, okupljenim kolegama, turističkim radnicima, ali turistima, sam rekao, podsjetio na Sonju Savić. Bili su zahvalni što sam ih baš na nju podsjetio.